Na osnovu prvih preliminarnih rezultata na lokalnim izborima u opštini Kladovo glaso je 9741 birač ili 43,5% od 22363 lica upisano u birački spisak, prenosi TV Kladovo. Najviše glasova dobila je lista Aleksandar Vučić zato što volim Kladovo 5671 ili 58,22% građana koji su glasali na 31 biračkom mestu u gradu i selima opštine, a to je dovoljno za 18 od ukupno 28 mandata, koliko broji saziv Skupštine opštine Kladovo. Lista Ivica Dačić, SPS, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma dobila je poverenje 2863 građana ili 29,39% izašlog biračkog tela, a to je dovoljno za 8 mandata u lokalnom parlamentu. U svom prvom samostalnom izlasku na lokalne izbore lista Milan Krkobabić, Partija Ujedinjenih penzionera Srbije i Kladovo je Srbija, dobila je podršku 501 birača ili 5,25%, a to je dovoljno za 2 odbornička mandata. Na lokalnim izborima u Kladovu cenzus od 5% nije prešla lista dr. Vojislav Šešelj jer je dobila 202 glasa ili 2,07%. Rudarsko-topioničarski basen u Boru u utorak zvanično prelazi u ruke većinskog vlasnika Ciđina. Od dolaska kineskog strateškog partnera u Bor očekivanja su velika jer se obavezao na ulaganje od 1,4 milijarde dolara. Prioritet je investicija u nove rudnike i tehnološki razvoj RTB-a, prenosi RTS. Kineski Ciđin obezbedio je 63% vlasničkog udela u RTB-u. Država je tražila dokapitalizaciju od 350 miliona dolara, a kineski strateški partner, većinsko vlasništvo, obavezao je ponudom od 1,260 milijarde dolara i dodatnih 200 miliona dolara za pokrivanje tekućih dugova borskog giganta. Za preuzimanje RTB-a sve je spremno. Dinar je oslabio prema evru za 0,1% u odnosu na petak i zvanični srednji kurs iznosi 118,40 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je pao u petak za 0,6% na 104,79 dinara za 1 dolar. U Timočkoj krajini je oblačno vreme bez padavina. Na putovima prvog prioriteta kolovozi su mokri, mestimično ima zaostalog snega do 5 cm, dok na putovima drugog i trećeg prioriteta ima ugaženog snega od 5 do 10 cm. Vidljivost je dobra i od 5 sati je ukinuta zabrana kretanja šlepera i kamiona sa prikolicom. Vozači koji se kreću u Đerdapskom magistralom treba da budu posebno oprezni zbog sitnih odrona duž nestabilnih kamenih kosina u klisurama, usecima i zasecima. Na kraju jedne uspešne teniske godine teniski klub Astimog za svoje polaznike tenis škole, takmičare, roditelje, članove, prijatelje kluba, medije, sponzore, organizuje tradicionalni međunarodni novogodišnji festival tenisa. Pored malih tenisera iz regiona, doći će i gosti iz Bugarske sa kojima klub ima odličnu saradnju. Početak teniske fešte je zakazan za nedelju, 23. decembar u 11 sati u sportskom centru Milenijum. Svoje veštine sa reketom i lopticom na mini mreži u kategoriji crveni nivo programa mini tenis, tenis 10S, prikazat će mali teniseri, dok će takmičari u starijoj kategoriji imati nove zadatke iznenađenja. Po završetku teniskog dela programa usledit će svečana dodela nagrada i poklona. Svi učesnici dobit će pored medalja i diploma i vaučer za nabavku teniske opreme. Specijalni gost festivala je Deda Mraz, koji će deci podeliti paketiće, a onda sledi slikanje za klubski kalendar i koktele za sve. U Zaječaru do kraja dana oblačno vreme, najviša dnevna temperatura 0 stepeni.